Centar je, kao što ste rekli, otvoren u avgustu meseca 2014. godine i prilikom otvorenja imali smo gostovanje profesora sa Državnog univerziteta u Tennesseeu. Njih četvoro je održalo dva dana predavanja. Održano je na desetine skupova vezano za poljoprivredu, a i van poljoprivrede. Znači svaki onaj, pošto je centar javan, u smislu treba ga koristiti što je moguće više. Korisnici naši nisu samo iz oblasti poljoprivrede, već i iz drugih struktura. Imamo i nekoliko međunarodnih konferencija održanih u centru. Kakva je zainteresovanost poljoprivrednika za ovakvu vrstu edukacije u poljoprivredi? Shodno izabranim temama i odziv proizvođača je, možemo reći tako, one teme koje su više interesantne direktnim proizvođačima, one su daleko više posećene, one koje izgledaju pomalo futuristički ili kada nam dolaze u goste ljudi sa bogatim iskustvom iz Evrope, onda ta edukacija je namenski, to onda nije ni za sve učesnike direktno poljoprivredne proizvođače, nego za naše odabrane gazdinstvo sa kojima mi sarađujemo iz duži niz godine i na osnovu njihove sklonosti, proizvodnje i onog što oni očekuju od nas, tako i formiramo te liste učesnika edukacije. Da li su oni što su naučili nešto, što su slušali ovdje, da li su nešto primenili u svojim gazdinstvima? Evo, prošlo već 6 mjeseci, možda se vidi rezultat. Pa naravno da su primenili, da imali smo, što kaže, i te edukacije. Posjetio nas i američki ambasador koji se na licu mesta uverio u prednosti edukacije i korišćenja savremenih medija u edukacijama, gde su korisnici baš tog momenta kad je on bio pokazali kurs iz primjene računara i korišćenja računara u poljoprivrednoj proizvodnji.